Brzina prostiranja talasa. Brzina prostiranja talasa zavisi od vrste talasa, da li je on transverzalni ili longitudinalni, i od fizičkih svojstava sredine kroz koju se talas prostire. Brzina longitudinalnih talasa zavisi od elastičnosti sredine i njene gustine po relaciji C jednako korijen iz e kroz ro, gdje je e modul elastičnosti, e modul elastičnosti, a ro gustina sredine. Ne. Do ove relacije je došao Newton. Longitudinalni talasi su vezani za zapreminsku deformaciju tijela pa se mogu prenositi kroz supstance u sva tri agregatna stanja. U čvrstim tijelima kao modul elastičnosti treba uzeti Youngov modul elastičnosti, u tečnostima zapreminski modul stišljivosti, a u gasovima proizvod K puta P, gdje je P pritisaka, K grčko slovo K ili kappa, odnosno specifični toplotni kapacitet Cp pri konstantnom pritisku i Cv pri konstantnoj zapremi. Znači ovo kappa je Cp kroz Cv. Ovaj odnos zavisi od broja atoma u molekulu i ima sljedeće vrijednost. Znači kappa je 1,66 za jednoatomne molekule, 1,33 za sve tro i više atomne molekule itd. Kako prostranje longitudinalni talas u gasovima predstavlja periodično skušnjavanje i razređivanje gasa, dolazi do termičkih procesa u termički izoliranom sistemu, pa se u zonama zgušnjavanja gas zagrijava, u zonama razređenja hladi. Formula za brzinu gas, za brzinu talasa u gasovima glasi: C je korijen iz K, P kroz ρ. Brzina prostiranja transverzalnih talasa u čvrstim tijelima data je izrazom C je korijen iz G kroz rho, gdje je G, veliko G, modul smicanja. Znači G modul smicanja. Brzina prostiranja transverzalnih talasa na zategnutim žicama, šipkama i sl., to jest kod tijela kod kojih jedna dimenzija izraženija u odnosu na drugi, može da se mijenja u istoj sredini zavisno od sile deformacije i mase tijela kroz koji se talas prostire. Pa u tom slučaju imamo i treću formulu, C jednako korijen iz F kroz mi, gdje je mi masa tijela po jedinici dužine. Znači u tom slučaju mi je m kroz l i to se još nekad naziva linijska gustoća. Dakle, vidjeli smo da brzina prostranja talasa zavisi od vrste talasa i od sredine kroz koju se prostir je talas, odnosno od karakteristika te sredine. Ovo su razne vrste formula za brzinu talasa u zavisnosti od sredine. Vidimo da uvijek zavisi od gustoće te sredine i zavisi od neke konstante.